Poštovani gledalci, pratite Globus Televizije Plus na samom početku vesti koje su obeležile današnji dan. Počela revakcinacija zdravstvenih radnika. Završetak radova na glavnom gradskom trgu do maja. Radi se na sanaciji toplovoda u Jug Bogdanovoj ulici. U subotu sunčani periodi, toplo za ovo doba godine, maksimalna dnevna temperatura 11 stepeni. Krizni štab je na današnjoj sednici jednoglasno odlučio da nema popuštanja mera, prenela je članica štaba i ministarka Darija Kisić-Tepavčević. Kisić-Tepavčević je rekla da je takva odluka doneta na osnovu sagledavanja učestalosti oboljevanja od koronavirusa, imajući u vidu da su, iako se beleži stabilnija situacija, brojke i dalje na visokom nivou. Dodala je da se ne može reći do kog datuma konkretno će mere ostati na snazi, jer se ne zna kakva će biti epidemiološka situacija narednih dana. Nadamo se svi, želimo da brojevi budu manji i čekamo dan kada će taj broj biti nula. Ali najzad više nemamo samo pasivnu borbu protiv virusa, sad imamo vakcinu i ta borba je aktivna, rekla je Kisić. Upitana za predstojeću utakmicu Lige Evrope Crvene zvezde Milan 18. februara, rekla je da imajući u vidu epidemiološku situaciju, krizni štab nije omogućio popuštanje bilo kakvih mera, pa tako ni mogućnost utakmice sa publikom. Kisić je rekla i da je do sada vakcinisano više od 415.000 ljudi, te da postoji velika zainteresovanost građana za imunizacijom. Krizni štab, prema njenim rečima, prati učestalost neželjenih reakcija posle vakcinacije i prenela je da je do sada bilo 3 takva slučaja. To je dodaje 0,7% na 100.000. Što se tiče onih koji su imali reakcije, radilo se o slučajevima koji su zahtevali hospitalizaciju, to jest radilo se o hematomu, limfadentisu te jednoj alergijskoj reakciji. Prvu dozu vakcine zdravstveni radnici u opšte bolnici Kruševac primili su 8. januara. Danas je počela revakcinacija. Iz Doma zdravlja Kruševac obaveštavaju sugrađane koji su se za vakcinu prijavili preko e-uprave da se imunizacija u dane vikenda neće sprovoditi. U Dijagnostičkom centru Kruševac počela je revakcinacija zdravstvenih radnika opšte bolnice koji su pre 3 nedelje primili prvu dozu Pfizerove vakcine. Doktor u Domu zdravlja Miloš Curaković kaže da imaju dovoljnu količinu vakcina. Sve tače po planu, znači napravili smo odličan raspored, tako da nema previše zadržavanja, nije bilo nikakvih nepredvidljivih događaja, neželjenih događaja, tako da za sada sve protiče kako treba. U pitanju je vakcina Pfizer, da, dobili smo dovoljne količine, znači za revakcinaciju, biće, koliko imamo informacije, stizaće znači narednih dana još doza, sutra imamo revakcinaciju specijalne bolnice Ribarska banja, u ponedeljak zdravstveni radnici Doma zdravlja Kruševac, zavoda i tako dalje. Direktorka opšte bolnice Kruševac, doktorka Vesna Stević-Gajić, kaže da je sa prvom dozom Pfizerove vakcine imunizovan 171 radnik ove zdravstvene ustanove. Svi su radnici dobili poziv i danas se odazivaju pozivu za revakcinaciju. Osim tog prvog vakcinisanja 8. januara ove godine, Pfizerovom vakcinom se vakcinisalo još 32 radnika prošle nedelje, a 136 radnika opšte bolnice Kruševac je prošle nedelje vakcinisano kineskom vakcinom. Lepo je organizovano, poštuje se vreme, dobili smo pozive sa tačno naznačenim vremenom dolaska i aplikacije vakcine, tako da sam izuzetno zadovoljna. Do sada je Pfizerovom i kineskom vakcinom imunizovano 339 zdravstvenih radnika Kruševačke opšte bolnice. Dom zdravlja Kruševac obaveštava javnost da se masovna imunizacija po spiskovima e-uprave neće sprovoditi za dane vikenda. Prema podacima Kruševačke filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u gradu Kruševcu je posle 20 godina nezaposlenost pala ispod 10.000. Na kraju 2020. godine u našem gradu registrovano je ukupno 9.988 nezaposlenih lica, dok je na području Rasinskog okruga evidentirano 19.504. Prema podacima Kruševačke filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u gradu Kruševcu je posle 20 godina nezaposlenost pala ispod 10.000. Na kraju 2020. godine u našem gradu registrovano je ukupno 9.988 nezaposlenih lica, dok je na području Rasinskog okruga evidentirano 19.504.
U odnosu na isti period protekle godine, znači na kraj 2019. nezaposlenost je smanjena za oko 600 lica na području Rasinskog okruga, odnosno za 520 lica kada je u pitanju grad Kruševac. Ali generalno možemo reći da se nezaposlenost smanjuje. Ona se kontinuirano smanjivala tokom cele protekle godine, s tim što tu postoje neki meseci kada se to nešto neznatno poveća, pa onda dođe ovaj period najčešće kada se krene sa aktivnim merama, kada nezaposlenost počne naglo da pada, ali možemo reći da je tokom godine postojao neki kontinuirani pad. Takođe, pad postoji, kao što rekao, kada je u pitanju period od prethodnih 10 ili čak 20 godina, pa evo možemo iznati podatak da je 2000. godine, na kraju 2000. godine, za područje okruga bilo registrovano 25.615 nezaposlenih lica, a u gradu Kruševcu tada je bilo 14.247. To je znači za 4.200 lica nezaposleno smanjena za ovih 20 godina. Kada je pak bio neki period kada su se završili procesi rešavanja viškova zaposlenih, znači 2012. godine, nezaposlenost je bila 27.741 lice na području okruga, odnosno 15.930 lica na području grada. Tako da, znači, bilo je nekih odskakanja, ali generalno gledano nezaposlenost pada. Prema podacima Zavoda za statistiku, tokom 2020. godine na području Rasinskog okruga zaposlenje je našlo 57.979 lica, a na području grada Kruševca 33.286 lica. Realizacija je jedne od najznačajnijih investicija grada Kruševca. Rekonstrukcija glavnog gradskog trga protiče u najboljem redu. Trenutno se popločava plato ispred doma sindikata, nakon toga radit će se na delu ispred suda. Planirano je da radovi budu završeni do maja meseca. U toku je popločavanje platoa ispred doma sindikata, a na radove nije u mnogome uticalo loše vreme s početka ove godine, koje je uslovilo pauzu od 10 dana. I dalje smo u dobroj dinamici, znači to je neka prva trećina maja meseca je projektovano za završetak. Radovi ispred suda su takođe dobro podmakli i ono oko zgrade kocke, sve to ide jako dobrom dinamikom, usaglašavamo još neke detalje uz put, jer kad radite nešto ovako obimno, uvek ima nekih stvari, kad zakopate ispod zemlje, uvek bude neka instalacija neočekivana i tako dalje, jer znate i sami da imamo jako tešku situaciju što se tiče katastra podzemnih instalacija. Tako da radimo uvek pažljivo iskope, gledamo da što manje nanesemo štete tim instalacijama i da u okviru toga što imamo i sa čim raspolažemo uradimo najbolji i najkvalitetniji posao za naše građane. Po završetku platoa ispred doma sindikata otpočeće se sa uređenjem prostora ispred suda. Paralelno će krenuti sada i završetak izgradnje ove velike fontane. To je nešto što ide prvo, kada nju završimo ili je dovedemo do pred kraja u konstruktivnom i tehnološkom smislu, onda ćemo da pređemo i na onu fontanu koja je ispred zgrade suda. Tako da sve ide svojim tokom, kažem, jako, jako lepo, napreduje posao i gledajući ovu prognozu, narednih 20 dana ne bi ni trebalo da bude nekih loših vremenskih prilika, tako da mislimo da ćemo da radimo u narednih 20 dana onako punom parom. Pripremni radovi na trgu počeli su septembra meseca, podsjećaju iz javnog preduzeća za urbanizam i projektovanje, a u okviru rekonstrukcije zamenjena je toplovodna, vodovodna i kanalizaciona infrastruktura u ovom delu grada. Planirana vrednost investicije je oko 380 miliona dinara, a sredstva su izdvojena iz gradskog budžeta. Grejna sezona u Kruševcu odvija se po planu bez ikakvih većih problema i funkcioniše stabilno, a energenata ima dovoljno do kraja, kažu u Kruševačkoj gradskoj toplani i ističu da im i blaga zima ide na ruku jer se štede energenti. Distribucija toplotne energije se odvija po planu i nema problema što se tiče rada kotlova kako u centralnom toplovodnom sistemu, tako i u dislociranim kotlarnicama. Trenutno radimo sa jednim kotlom na gas i jednim kotlom na ugalje zbog spoljne temperature koja zadovoljava naše potrebe građana.
ne imamo nekih većih problema što se tiče toplotnih izvora, a što se tiče distributivne mreže, u Ljubu Bogdanovoj imamo trenutno radove na sanaciji toplovoda, koji zbog malo otežane konfiguracije terena, ti radovi se odvijaju malo sporije, ali nadamo se da će u toku dana i to da se završi. Tokom cele grejne sezone centralni toplotni sistem radi non stop zbog dužine toplovodne mreže od 44 km, dok dislocirane kotlarnice greju do 23 sata. Uglja i mazuta ima dovoljno na zalihama do kraja grejne sezone, ističe direktor gradske toplane Dušan Pozdenović i dodaje. Mi smo se obezbedili tokom cele sezone da imamo energenata baš koliko nam treba i više od toga. U toku je završetak i ovog drugog kotla na ugalj i mi se nadamo da će početkom marta i taj drugi kotao krenuti sa radom, tako da što se tiče zaliha uglja i mazuta imamo sasvim dovoljnim količinama. Služba distribucije na raspolaganju građanima svakog dana od 7 do 22 sata za izlazak na teren, a tu je i call centar za pružanje pomoći i podrške. Kad god ima nekih problema, naš call centar je u funkciji, mogu se javiti za sve probleme koje imaju i naše ekipe su tu po gradu i izaći ćemo u susret u svakom trenutku. U planu je rekonstrukcija celog toplotnog izvora energije. Na barama treba da se pređe sa uglja na gas, dok će u rasadniku mazut također biti zamenjen gasom, najavio je Gvozdenović. U domu učenika srednjih škola Pane Đukić-Limar trenutno su na smeštaju 122 srednjoškolca. U skladu sa uputstvom Ministarstva prosvete i Ministarstva zdravlja u domu istovremeno boravi 50% učenika u odnosu na kapacitet ustanove i poštuju se sve mere zaštite. Ono čime se ustanova može pohvaliti ove godine su svetosavski đaci. U domu učenika srednjih škola Pane Đukić-Limar poštuju se sve mere zaštite u cilju suzbijanja širenja koronavirusa, a u skladu sa uputstvom Ministarstva prosvete dozvoljeno je da u domu istovremeno boravi 50% učenika u odnosu na kapacitet ustanove. Mi smo postupili po dopisu Ministarstva koji od 1. septembra i glasi da ukupan broj učenika u domu možda bude 50% od ukupnog broja kapaciteta, tako da se donekle uklapamo u tu cifru. Imamo odličnu saradnju sa svim srednjim školama, tako da je trenutno u domu 60 učenika od 122. Jedne nedelje su učenici na online nastavi, dok su sledeće nedelje u domu, tako da poštujemo i sve mere kao i dopis Ministarstva zdravlja, a i Ministarstva prosvete i njihova uputstva vezana za razdaljinu, za maske, za broj učenika koji trenutno je u domu, koji ruča i sve ostale mere koje trebamo da poštujemo. Jedan od korisnika doma učenika je i svetosavski đak Anđela Stevanović, učenica 4. razreda Politehničke škole Milutin Milanković, koja ističe da će ova nagrada mnogo značiti u daljem školovanju. Naravno znači mi, jako sam sretna zbog toga, ipak zbog dalje školovanja i zbog inačeg školovanja do sada. Šta ćeš upisati? Arhitektur. Pripremam prijemni sada i nadam se da ću da upadnem. Divan je osjećaj kad iz ove ustanove možete da se pohvalite time da imate dva svetosavska đaka. U domu učenika srednjih škola Pane Đukić-Limar trenutno su na smeštaju 122 srednjoškolca, od toga 82 devojčice i 40 dečaka. Zemlje Balkana, među kojima je i Srbija, nalaze se u mediteranskom seizmičkom području gde su zabeleženi jači zemljotresi. Stručnjaci kažu da je zemljotrese gotovo nemoguće predvideti, ali da u narednom periodu možemo da očekujemo slabije potrese u okolini Kragujevca i planine Rudnik. Ovako je bilo u Petrinji nakon razornog zemljotresa 29. decembra prošle godine, jačine 6,3 stepena po Richterovoj skali. Stručnjaci kažu da je područje Balkana sklono zemljotresima, ali da ih je gotovo nemoguće predvideti. Nakon jakog zemljotresa se očekuje serija nešto slabijih zemljotresa, odnosno serija tako zemljotresa gdje dolazi do smirivanja tla, kako se to naziva, ali tako u stručnim krugovima, i nije ništa čudno sljedećih par mjeseci čak da se dešavaju, ali tako, zemljotresi nešto slabijeg intenziteta od onog u Petrinju, u Kragujevcu i tako dalje. E sada, naša zemlja ima tu sreću što je malo udaljena od tog prostora Mediterana, odnosno tako Jadranskog mora i uopšte Sredozemnog mora, i što se ide u unutrašnjosti kopna, to je i manji intenzitet, odnosno jačina zemljotresa koje može da se javi. Srbija ima nekoliko trusnih područja.
znamo kroz istoriju da su se dešavali, ali tako, to je područje pre svega Šumadije, Podrinja, ali i Pomoravlja, i zapadnog, i južnog, i velikog Pomoravlja. Na teritoriji Koponika, odnosno na prostoru Koponika, je bio najjači do sad zabeležen, 5,4, čini mi se, stepeni Richterove skale. Prostor pre svega planine Rudnik, gde se, a tako, nalazi u blizini Kragovac, nije ništa, da kažem, iznenađujuće, zato što je za prostor Kragovaca bukvalno bio taj epicentar, odnosno prostor gde se osetio potres. Jači zemljotres iznad 5 stepeni Richterove skale zabeležen je novembra 2010. godine u okolini Kraljeva. Kraljevo je tada pretrpelo veliku štetu. Jači zemljotresi bili su i u Mionici, okolini Vranja, na Kosovu i Metohiji. Zemljotresi su česti uopšte i dešavaju se bukvalno svakog dana negde na prostoru zemlje, ali tako, ili zemljanske kugle. Gde će da udari onaj najjači, to zavisi od bukvalno te oslobođene energije, gde će se oslobodi, raseda, podizanje planina i tako dalje. Što se Niša tiče, stručnjaci kažu da nije bilo jačih potresa i da taj deo ne spada u trusno područje. Područje Niša ne spada baš nešto u neka intenzivnije, a tako, područja, mada ume da iznenadi potres, da se desi, ali ne nešto jak i veliki jačine, ajde da tako kažemo. Dodaje da u narednom periodu možemo da očekujemo slabije potrese u okolini Kragujevca i Rudnika. Kako nas vreme očekuje narednih dana, pogledajte u nastavku. U noći između petka i subote kiša koja prestaje pre jutra. Tokom dana dolazi do delimičnog razilaženja oblaka uz sunčane intervale. Vetar slab severozapadni, pritisak ispod normale. Minimalna temperatura u Kruševcu 4, maksimalna dnevna 11 stepeni. U nedelju na oblačenje sa kišom i padom temperature na severu i zapadu Srbije koje se širi tokom dana i na ostale krajeve. Krajem dana je moguća susnežica na severu Srbije. U ponedeljak malo hladnije sa kišom, ujutru ponegde sa susnežicom, a na planinama sa snegom. Od utorka sledi porast temperature uz pretežno suvo vreme sa sunčanim periodima. Poštovani gledalci, pratili ste Globus. Hvala vam na pažnji i prijatno.